opravdale su zvanje favorita odbojkašici jedinstva kada su u četvrtfinalu Kupa Srbije eliminisale ekipu Indije sa maksimalnim učinkom. Indija je pokušavala da se bori od početka, čak i u prvom setu stigla i do prednosti od 10-9. Ipak, jedinstvo se od sredine odlepljuje i završava isti sa 25-16. Gošće su u drugom setu također pružile otpor na početku, ali jedinstvo uzima stvar u svoje ruke i završava i ovaj set istim rezultatom, 25-16. Drago mi je što smo i četvrtinu kupa odigrali sa maksimalnom pobedom. Neke elemente smo radili malo lošije, neke dobro, stvarno odlično, ali fokusirat ćemo se na utakmicu u subotu protiv Zvezde, tako da se nadamo najbolje. Jako je teško da se trenira posle tri poraza gde izgubiš svih 9 bodova. Meni je drago da smo mi danas uspjeli malo da se trgnemo i da vratimo neku svoju igru. Tokom čitavog trećeg seta rezultat je bio dosta izjednačen, ali tim Jove Cakovića preuzima vođstvo i dolazi do 25-20 za konačnih 3-0 i plasmana u polufinale Kupa Srbije. Zadovoljan sam rezultatom, između ostalog većim delom sam zadovoljan igrom. Iz kog razloga? Nije lako, koliko god smo mi kvalitetniji tim od našeg protivnika, od ekipe Indije, nije lako igrati protiv njih jer oni su ekipa koja malo greši, malo rasipa. Oni su danas u ovih naših 75 poena učestvovali samo sa 11 poena, sa 11 neizuđenih grešaka. Mi smo napravili 64. To je jako dobro, jako disciplinovano i bukvalno vas nateraju da se namučite da osvojite jedan poen. Sigurno dominantni u sva tri seta, pre svega u fizičkim predispozicijama, objektivno protiv ove prve četiri ekipe na tabeli, naša ekipa ne može da nešto više od ovoga što je pružila danas. Najefikasnija u ekipi jedinstva bila je kapiten Isidora Kockarevica 20 poena, dok je Tamara Miljević upisala 19. Narednu utakmicu ekipa jedinstva odigraće u okviru četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije sa odbojkašicama Crvene zvezde u subotu 5. novembra od 18 časova na svom parketu.